Rad konferencije TELSIX 2013. Ove godine organizovan je kroz plenarnu sesiju, kao i veći broj sednica sa više od 100 regularnih radova i 20 radova po pozivu sa uglednim svetskim autorima, uz učešće autora radova i predavača eksperata iz oko 30 zemalja širom sveta. Konferencija ove godine traje do 18. oktobra i danas je jedan od vodećih naučnih skupova u jugoistočnoj i srednjoj Evropi. Ono što posebno karakteriše TELSIX konferenciju je da svi radovi budu objavljeni u prosidingu, koji onda ide u jednu svetsku bazu podataka i svi ti rezultati objavljeni su dostupni istraživačima širom sveta, tako da su oni u prilici da ih citiraju. U okviru konferencije biće organizovano više pratećih manifestacija posvećenih aktuelnim naučnim i stručnim trendovima u svetu i zemlji, kao i primjeni novih dostignuća u privredi Republike Srbije u oblasti komunikacionih tehnologija i servisa. Uspeli smo da taj imidž grada elektronike i grada koji se bavi pitanjem elektronike očuvamo kroz elektronski fakultet i kroz konferenciju TELSIX koja, kaže, već evo 22 godine se uspešno obavlja, kroz koju je prošlo nekoliko desetina pa i stotina najvećih svetskih imena iz oblasti telekomunikacija. Organizatori skupa su Elektronski fakultet u Nišu i Nacionalno udruženje za mikrotalasnu tehniku, tehnologiju i sisteme, a skup su podržali Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, Srpska akademija nauka i umetnosti i Akademija inženjerskih nauka Srbije.